počeo odvoz čvrstog otpada iz Brčkog na deponiju kod Zvornika. U Vukosavcima kod Lopara obilježena 80. godišnjica stradanja članova štaba 1. Majevičkog partizanskog odreda 20. februara 1942. godine. U gradskoj biblioteci u Brčkom povodom mjeseca knjige otvorena izložba odabrane građe iz zavičajne zbirke. Poštovani gledaoci, dobroveče, pratite Objektiv. Sa pretovarne stanice na gradskoj deponiji nedaleko od istočnog izlaza iz Brčkog danas je počeo odvoz smeća na regionalnu deponiju kod Zvornika, što predstavlja početak realizacije ranije potpisanog ugovora. Predsjednik Skupštine Brčkog distrikta Siniša Milić, koji je posjetio pretovarnu stanicu, ocijenio je ovo veoma važnim projektom za distrikt, posebno za stanovnike Donjeg Brezika i Iličke, koji su najviše bili izloženi negativnim uticajima deponije. Početak odvoza smeća iz Brčkog na regionalnu deponiju kod Zvornika važan je korak u aktivnostima aktualne vlasti distrikta, ali i velika radost onima koji žive u blizini Brčanske gradske deponije, jer više neće biti neugodnih mirisa, dima koji grize za oči, štete po zdravlje, jednom riječju veoma napadnog ugrožavanja njihove životne sredine. Mnogi od njih zlo trpe decenijama, jer su se i sve ranije deponije čvrstog otpada za grad nalazile na ovom lokalitetu. Predsjednik Skupštine Brčkog distrikta Siniša Milić, koji je prisustvovao početku odvoza smeća za Zvornik, izjavio je novinarima da je i sada bilo uvjeravanja da se sačeka izgradnja Brčanskog centra za upravljanje čvrstim otpadom na lokalitetu Kladje, ali je, kaže, prevladalo uvjerenje da nema čekanja, jer građani više ne mogu trpjeti. Veoma važan projekat koji će riješiti pitanje nesanitarne deponije bukvalno u centru grada. Najteže je naravno stanovnicima Iličke i Brezika i bilo je i drugačijih prijedloga da se sačeka sa izgradnjom centra za upravljanje čvrstim otpadom na lokaciji Kladije. Međutim, naravno, građani ne mogu čekati toliko i evo, dogovoreno je jedno prelazno rješenje, a to je odvoz smeća na regionalnu deponiju. I ovo je već početak realizacije ovoga ugovora. Milić kaže da se paralelno sa početkom odvoza smeća na lokalitet Zvornika kreće i sa sanacijom deponije u Brčkom, koja će biti rađena u skladu sa ekološkim standardima i koja će u buduće, umjesto svih neugodnih asocijacija koje je imala do sada, postati mjesto koje će pobuđivati prijatne asocijacije kod građana. Izgradnja centra za upravljanje čvrstim otpadom na lokaciji Kladje sastavni je dio ovog projekta, naglašava Milić. Šef Odjeljenja za komunalne poslove, Majezudin Vehabović, je također veoma zadovoljan, jer je napokon sve spremno za realizaciju ugovora iniciranog još prije nekoliko godina. Još nije sve završeno u cijelosti, ovo prilazi ovoj pretvarnoj stanici, ali dok vrijeme dozvoli i ovaj ostali ćemo asfaltirati. Ovaj projekat je do sad košta negdje oko 570.000 km. Što nije kraj, znači imamo još ovaj stvari da doradimo, ali ja očekujem da ovaj, ove osnovne stvari koje trebamo doraditi neće preći 600.000 km. U mjesnoj zajednici Ilička sigurni su da će ovaj događaj veoma puno obradovati stanovnike tog gradskog kvarta. Mi smo se ispred mjesne zajednice unazad nekoliko godina borili da se to konačno i desi. Imat će zaista nemjerljiv utjecaj, nadam se, na kvalitet života, zato što zaista imali smo poteškoće mi prvenstveno u mjesnoj zajednici Ilička i u okolnim mjesnim zajednicama, počevši od mjesne zajednice Donji Brezik. U nekim toplim ljetnim mjesecima zaista je bilo neizdrživo otvoriti prozore i tako dalje. Mjesna zajednica Ilička je mjesna zajednica koja ima preko 4000 stanovnika. Direktor javnog preduzeća Komunalno Brčko izjavio je jutros da je ovo preduzeće i tehnički i kadrovski osposobljeno da ovaj veliki posao valjano i profesionalno obavlja, kako bi se ostvario ključni cilj projekta da ovaj dio Brčkog više ne bude destinacija na kojoj će se gomilati smeće iz cijelog grada. Koliko mi imamo podatke za prikupljanje na terenu, obzirom da je varijabilna kategorija kada je smeće u pitanju, mi prikupljamo između 70 i 90 tona dnevno. Ovaj testni model koji radimo trenutno, ono što je vlada omogućila kupovinom jednog
kamiona i dvije tamo prestojuće prikolice. Vidjet ćemo koliko je dostatno i vlada je tu, mi smo u stalnoj komunikaciji, ukoliko bude trebalo još da se nabavlja prikolica i kamiona, mi smo u stalnoj komunikaciji. Uglavnom, cilj je da se smeće više ne odlaže na ovu deponiju, vozi se na regionalnu deponiju u Zvornik. Evo, danas krećemo tim poslom, sve ono što bude nedostataka rješavat će se u hodu, kao i zatvoranje postojeće deponije. Svi akteri ovog događaja su skrenuli pažnju da je posao sa Zvornikom privremenog karaktera dok se u funkciju ne stavi centar za upravljanje čvrstim otpadom na lokaciji Kladje. U Ukosavcima kod Lopara položeni su vijenci povodom 80. godišnjice stradanja 28 članova Partizanskog štaba 1. Majevičkog odreda 20. februara 1942. godine. Komemoraciju su organizovali Opština Lopare i Odbor Vlade Republike Srpske za njegovanje tradicije oslobodilačkih ratova, a prisustvovali su građani i delegacije iz više opština. Brojni poštovaoci tekovina Narodno-oslobodilačkog rata i članovi Subnora došli su na Vukosavce da se još jednom poklone sjenima stradalih članova štaba 1. Majevičkog Narodno-oslobodilačkog partizanskog odreda. Prije tačno 80 godina četnici su izvršili napad na štab Majevičkog odreda koji se nalazio u ovoj kući. Stradalo je 28 članova štaba, među kojima su bili komandant štaba Ivan Marković Irac i politički komesar Fadil Jahić Španac. Ministar energetike i rudarstva Republike Srpske Petar Đokić naglasio je juče potrebu da njegujemo kulturu sjećanja i da se više nikada ne smije desiti bratoubilaštvo na ovim prostorima. I da se sjećamo sa najvećim poštovanjem boraca partizanskih jedinica širom Jugoslavije pa i ovih prostora, čija velika djela ne treba nikada da zaboravimo. Naravno, treba pamtiti ona ružna djela kao što je ovaj čin koji se desio 20. februara 1942. godine i da budemo svjesni činjenice da nikada više se ne desi da udari brat na brata, da udari komšija na komšiju. Obraćajući se skupu, pomoćnik ministra za boračko-invalidsku zaštitu Republike Srpske Radomir Graunić rekao je da je ovaj događaj jedan od 27 koji su od značaja za Republiku Srpsku jer je srpski narod iz njega ipak nešto naučio. Mi smo tu lekciju života naučili srećom početkom 90. godine kada su i djeca četnika i djeca partizana zajedno ustali u odbrani interesa srpskog naroda, formirali Republiku Srpsku i zajedno je odbranili. Zato je očuvanje nacionalnog jedinstva od najvažnijeg značaja za srpski narod u cjelini, a i za svakog čovjeka, svakog Srbina. To je poruka sa ovog skupa. Ističući značaj ovakvih komemoracija, član Subnora Republike Srpske Obren Marković je napomenuo da je žalosno što se danas među mladima ne posvećuje dovoljno pažnje o ovakvim događajima, što može biti opasno, posebno u vrijeme kada imamo brojne primjere pokušaja falsifikovanja istorije i povampirenja fašizma. Fašizam kao ideologija i dan danas postoji, ali u drugom obliku. E upravo, obilježavanje ovih značajnih datuma, mi učimo mlade, a posjećamo stare šta je se desilo od 1941. do 1945. godine. Među delegacijama koje su danas stigle na Vukosavce bilo je i rukovodstvo Subnora Brčko distrikta, koje je također položilo vijenac na spomen kosturnicu. Mi Brčaci imamo i obavezu da dolazimo ovdje. Iz razloga toga, ovdje je taj isti dan stradao naš Pero Ćuskić, narodni heroj, naš Brčak koji je isto ovdje na ovom mjestu stradao. Znači, dolazili smo nekad sa 2-3 autobusa ovdje, danas nismo došli, došlo je uži krug, došlo je članovi predsjedništva Subnora Brčkog distrikta i uglavnom tu tradiciju dolazit ćemo i narednim periodima, dolazit ćemo da se to ne zaboravi i da obilježavamo današnji dan. Pored potrebe za intenzivnijim njegovanjem kulture sjećanja, ukazala se ideja da se obnove neki dijelovi ovog spomen kompleksa na Vukosavcima, koga je prilično načeo zub vremena. Lokalno udruženje građana Majevički akcijaši pokrenulo je nedavno aktivnosti na uređenju spomen kuće i stepeništa koje vodi od nje do kosturnice i centralnog spomenika.
U nastavku ponovo o lokalnim aktuelnostima. Bijeljinska inspekcija za kontrolu kvaliteta i zdravstvene ispravnosti hrane obavila je prošle godine veliki broj vanrednih pregleda i izdala samo 3 prekršajna naloga. Uprkos smanjenom budžetu za oko 20.000 konvertibilnih maraka u odnosu na prethodnu godinu, ovo odjeljenje uvećalo je iznos sredstava za uzorkovanje kako bi se mogao obaviti veći broj kontrola. Zbog pandemije virusa korona, gradska inspekcija za proizvodnju i promet hrane obavila je prošle godine mnogo vanrednih kontrola u ugostiteljskim objektima, vrtićima i trgovinskim lancima koji se bave proizvodnjom i prometom u toj oblasti. Međutim, kvalitet mesa u klaonicama, mesnicama i ribarnicama kontroliše veterinarska inspekcija koja mora biti obaviještena o klanju stoke kako bi se izvršilo uzorkovanje mesa. Prošle godine obavljeno je 940 takvih pregleda. S druge strane, inspekcija za hranu intenzivno je radila na uzimanju uzoraka. U ovoj oblasti negdje 627 uzorkovanja, znači laboratorijskih pregleda. Prošle godine su uočene prilikom kontrola 3 nepravilnosti gdje su izrečeni prekršajni nalozi. Ono što bih naglasio da je pretprošle godine recimo bilo znatno više tih nepravilnosti, bilo je više i kontrola i više i nepravilnosti. Kazne za prekršaj u oblasti proizvodnje i prometa hrane su poprilično visoke. Zbog toga se strogo mora voditi računa o njenom kvalitetu i zdravstvenoj ispravnosti. Ako se radi o pravnim licima, da je novčana kazna najniža 2000 konvertibilnih maraka, za odgovorno lice u pravnom licu 300 konvertibilnih maraka. Što se tiče preduzetnika, prekršajni nalozi su visine od 1000 konvertibilnih maraka. U Bijeljinskom odjeljenju za inspekcije ove godine planiran je pojačan nadzor kada je u pitanju proizvodnje i promet hrane. Zbog toga je neophodno izdvojiti veća sredstva za uzorkovanje hrane. Međutim, lokalni parlament skresao je budžet ovog odjeljenja sa 112.000 na 92.000 konvertibilnih maraka, što pravi veliki problem u funkcionisanju ovog odjeljenja. Bez ikakvih konsultacija i sagledavanja, da kažem, problema u našem djelokrugu, koliko je nama neophodno u stvari tih novčanih sredstava. Međutim, mi smo nekim relokacijama, znači u okviru tog našeg budžeta, opet povećali stavku sa 17.500 konvertibilnih maraka prošle godine na 27.500 upravo za uzorkovanje i kontrolu u oblasti hrane. Bijeljinsko odjeljenje za inspekcijske poslove sarađuje sa 5 laboratorija kada je u pitanju kontrola određenih uzoraka. Jedna od njih je Institut za javno zdravstvo iz Banja Luke. Na području opštine Šamac manje je COVID pacijenata, ali se broj onih sa simptomima sezonskog gripa povećava. Najviše oboljelih od respiratornih infekcija od početka februara do danas je među djecom i omladinom do starosti do 18 godina. Na području opštine Šamac aktivno zaraženih virusom korona je 9 lica, od kojih je kod 5 infekcija utvrđena brzim antigen testom, a ostali su testirani PCR metodom. U izolaciji se trenutno nalazi 17 osoba. Iako u epidemiološkoj službi kažu da su brojke zasigurno veće, epidemiološku situaciju ocjenjuju povoljnijom nego na početku februara. Problem je što mnogi neće ne žele da se testiraju. Kako lica koja su bolesna, ne žele se testiraju, ne žele da se pregledaju samim tim da se izlažu testiranju. Onda imamo pojavu samo testiranja u kućnim uslovima, dakle ti testovi nama nisu na uvidu, niti znamo da li su pozitivni ili negativni. U Domu zdravlja bilježe povećan broj pacijenata sa simptomima sezonskog gripa i drugim respiratornim infekcijama, posebno među mlađom populacijom. Dakle, mi jedino možemo razlučiti da li u pitanju gripa ili COVID na način ukoliko testiramo osobe sa simptomom. E sad, u zavisnosti od procenta testiranih, onda možemo da govorimo šta je predominantno. Trenutno mislim da je COVID u smirivanju, obzirom na broj testiranih i broj pozitivnih, a da je grip zapravo u porastu, što možda ponajbolje vidimo po povećanom broju oboljelih maloljetne djece, dakle školske djece do 18 godina starosti.
Vakcinacija protiv sezonskog gripa je završena, a protiv COVID-a je i dalje aktuelna. Do sada je prvom dozom vakcinisano 4320, a revakcinisano je 4178 stanovnika. Treću dozu primilo je 1250 lica. Obzirom da je situacija sad povoljnija sa COVID-om, samim tim i splašnjava interes za vakcinaciju. U smislu zaštite, uglavnom oni koji se vakcinišu iz turističkih razloga, dakle zato što bi su potrebne potvrde zbog putovanja u druge zemlje. Živković kaže da dnevno vakcinišu od 20 do 50 građana, što pored ostalog zavisi i od vrste vakcine koje mu u datom momentu raspolažu. Vraćamo se u distrikt. U gradskoj biblioteci u Brčkom danas je otvorena izložba Odabrane građe iz zavičajne zbirke koja je nastala u saradnji bibliotečke ustanove i udruženja ljubitelja umjetnosti. Izložba je otvorena u sklopu manifestacije Mjesec knjige i ostaje otvorena sve do kraja marta. Pod naslovom Zavičajna zbirka danas je u gradskoj biblioteci u Brčkom otvorena izložba autora Brankice Tomić, nastala višemjesečnim prikupljanjem i sklapanjem detalja o ljudima i događajima važnim za ovaj grad. Rukovodilac gradske biblioteke Leila Hogić kaže da ova izložba na svojevrstan način povezuje prošlost i sadašnjost, što je i jedan od osnovnih zadataka zavičajnih zbirki. Želeli smo da istaknemo ono za što smo sigurno znali da je bilo vrijedno i nešto što je manje poznato da mi posjedujemo u biblioteci. Znači, pošto zavičajna zbirka ima takav koncept da nema slobodan pristup čitaocima, mi smo odlučili da na jedan ovakav način poput izložbe prikažemo, odnosno učinimo dostupno javnosti jedan dio naše vrijedne građe. Izložba je organizovana u sklopu manifestacije Mjesec knjige, nudi mnoštvo materijala za istraživanje i predstavlja sve ono čime se grad Brčko ponosi. Tu su i razglednice stare, vidjeli ste pozivnice, plakati, različiti pisci koji su rođeni u Brčkom, koji su pisali u Brčkom ili nešto bilo što je publikovano bilo gdje u svijetu, a da se spominje naš grad. Veoma su vrijedne informacije, veoma vrijedni dokumenti. Imamo ovdje i za mene, možda se i ne vidi, naša 6. aprilska plakata. Mi smo nekad bili najbolja biblioteka u Bosni i Hercegovini. Izložba ostaje otvorena do kraja marta. Svi zainteresovani građani mogu je pogledati radnim danima od 7.30 do 15.30. U sklopu manifestacije Mjesec knjige, a u saradnji sa Brčanskim osnovnim i srednjim školama, u biblioteci će biti organizovana i projekcija kratkog filma Zašto čitati? Počeo odvoz čvrstog otpada iz Brčkog na deponiju kod Zvornika. U Vukosavcima kod Lopara obilježena 80. godišnjica stradanja članova štaba 1. Majevičkog partizanskog odreda 20. februara 1942. godine. U gradskoj biblioteci u Brčkom povodom Mjeseca knjige otvorena izložba Odabrane građe iz zavičajne zbirke. I bilo bi to sve za ovo prvo ovo sedmično izdanje Objektiva. Vidimo se ponovo sutra u istom terminu. Hvala za pažnju i gledajte nas i dalje. Dobro večer, poštovani gledaoci. U Bosni i Hercegovini danas je preovladavalo pretežno oblačno vrijeme. U drugom dijelu dana širom zemlje se očekuje kiša u nizinama, a u višim područjima snijeg.
U večernjim satima i tokom noći na utorak i u nizinama može padati susnježica ili snijeg, osim na jugu naše zemlje. Vjetar je slab do umjerene jačine južnog smjera. Od poslijepodnevnih sati vjetar mijenja smjer na sjever. Povremeno će biti i jakih udara vjetra. Najniža jutarnja temperatura zraka kretala se između 2 i 7 stepeni Celzijusovih, na jugu do 11, a najviša dnevna temperatura uglavnom između 10 i 16 stepeni Celzijusovih. Sutra će biti djelimično oblačno vrijeme. Sredinom dana se očekuje razvedravanje. U jutarnjim satima u centralnim i istočnim područjima slaba susnježica ili snijeg, na jugu i kiša. Tokom dana rijetko može pasti slaba kratkotrajna kiša, vjetar većinom umjerene jačine sjevernog smjera povremeno sa jakim udarima. Najniža jutarnja temperatura zraka između 0 i 3, na jugu do 8, a najviša dnevna od 4 do 9 stepeni Celzijusovih, na jugu do 12 stepeni. U nastavku pogledajmo kakve su temperature zabilježene danas širom naše zemlje. U Brčkom je danas nakon mjestimične jutarnje magle preovladavalo umjereno oblačno vrijeme. Poslije podne i uveče se očekuje kiša. Duvao je umjeren sjeverozapadni vjetar, a najviša temperatura vazduha bila je 17 stepeni Celzijusovih. Sutra će u našem gradu preovladavati pretežno oblačno vrijeme, ali i bez padavina. Temperature će se kretati od 3 do 10 stepeni. Slično vrijeme se očekuje i u srijedu, a temperatura do 11 stepeni. Više sunčanih intervala očekuje nas u četvrtak, a temperatura i dalje do 11 stepeni. Ponovno pogoršanje biometeoroloških prilika kod meteoropata i hroničnih bolesnika može uticati na slabiju koncentraciju, umor, bolove na mjestima ranih ozljeda. Hroničnim bolesnicima savjetujemo redovno uzimanje terapije, pridržavanje savjeta liječnika i izbjegavanje suvišnih napora. Toliko o vremenskim prilikama za danas. Poštovani gledaoci, hvala vam za pažnju.